Proleće 41. u Srbiji, vreme aprilskog sloma i velike zabune, grupa vojnika i putnika Ćire pred dramatična istorijska dešavanja i bratoubilački rat, početak epizode koja se snima u Mokroj Gori, u središtu priče narod i tragedija koja se preko njega prelama. Mi ovde nismo da bi presuđivali i nismo da bi se bavili dnevno političkim temama i na bilo koji način učestvovali u jednom, da tako kažem, ideološkom ratu koji, nažalost, kod Srba još uvek traje. U seriji igra oko 250 glumaca. Pukovnika Draža Mihajlovića igra Nebojša Glogovac, Josipa Broza Dragan Bjelogrlić, a uz istorijske ličnosti je i niz malih, velikih junaka iz naroda. Ovo je jedan ogroman projekat, istorijski veoma značajan za celu Srbiju, da se napravi jedno pomirenje toga. Prvi serijal ima 15 epizoda, sva 3 50-ak. Prva epizoda na programu RTS-a je krajem novembra sledeće godine.